Sferni bioskop koji demonstrira kako kretanje planeta Sunčevog sistema, tako i zvezdana jata daleke galaksije. Tokom dva dana imali su priliku da posete deca osnovne škole Dimitrije Tucović u Čajetini. Prezentacija omogućava upoznavanje sa osnovnim elementima iz određenih prirodnih nauka, kao što su astronomija, geografija, fizika itd. Predavanje u planetarijumu i projekcija se sastoji iz, ajde da kažemo, nekoliko faza. U prvoj fazi prikazujemo deci, to jest malo ih podsjećamo šta je to orijentacija u prostoru pomoću nebeskih objekata, pomoću sunca, pomoću zvezde Stevernjače. Nakon toga se krećemo određenim sazveđima, prikazujemo deci šta su to sazveđa, šta to ima u pojedinim sazveđima, kakvi su to objekti. Onda se deci prezentujemo objekte dubokog svemira, kao što su magline, galaksije, zvezdana jata. I na kraju, u drugoj fazi, da kažemo, projektujemo im naučno-popularne filmove, znači o našoj galaksiji Mlečni put, onda o Sunčevom sistemu i uveli smo također jednu novinu što se tih, da kažem, filmskih projekcija tiče, a to je dokumentarni film o patuljastim planetama. Predavanja su interesantna i privlače veliku pažnju kod dece koja mogu da vide sve od istorije posmatranja svemira do onoga što danas znamo o svemiru i sunčevom sistemu. Prezentaciji su prisustvovali učenici od 5. do 8. razreda kojima je zanimljiv bio i sam ulazak u balon oblika kupole, a potom i razgovor sa prezenterima. Najviše mi se dopalo što smo obilazili patuljaste planete. Uglavnom smo saznali koliko stepeni iznose na tim planetama i od čega su sačinjene njihove površine. Meni se najviše svidio sunčev sistem i kako su ljudi u prošlosti to odredili šta to predstavlja, na primjer veliki mali medved. Meni se isto najviše svidio isto sunčev sistem, planetama su mi najzanimljivije Zemlja i Saturn. Veoma je bilo zanimljivo, učili smo dosta o planetima i sazvježdjima. Meni se mnogo svidjelo ovo oko planeta, iako smo juče bili, danas smo gledali neki novi film, naučili nešto još novo, obnovili staro. Mobilni planetarijum kao savremeno nastavno sredstvo je prilika za proširivanje znanja iz oblasti prirodnih nauka. Zahvaljujući specijalnom projektu, đaci osnovne škole Dimitrije Tucović bili su u prilici da 50 minuta uživaju u zvezdanom nebu i novim saznanjima, a sudeći po komentarima, voljeli bi da je prezentacija i duže potrajala.